Poljoprivrednici već nedelju dana voze traktore po saveznim državama, demonstrirajući protiv ukidanja poljoprivrednog dizela i politike semafora. Policija očekuje oko 10.000 učesnika i 5.000 traktora, koji će prisustvovati završnom događaju u ponedeljak u Berlinu. Kako prenose tamošnji mediji, glavnom gradu preti potpuni zastoj tokom obračuna farmera. 3 lidera semaforskih frakcija takođe su pozvala predstavnike 8 udruženja poljoprivrednika na razgovore u ponedeljak, jer gnev farmera ostaje ogroman, čak i nakon što je vlada ukinula porez na vozila za traktore. Poljoprivrednici takođe zahtevaju da se ponište smanjenja na poljoprivredni dizel. U suprotnom, demonstracije će nastaviti. Podsjetimo, štrajkovi širom Nemačke doveli su do zastoja saobraćaja 10. januara. Stotine hiljada ljudi suočilo se sa otkazivanjem vozova širom zemlje nakon što je otpočeo trodnevni štrajk železnica. To je prema oceni agencije Reuters dodatno doprinelo haosu u transportu u najvećoj evropskoj ekonomiji, gde su poljoprivrednici u znak protesta ranije blokirali autoputeve i usporili saobraćaj.